Paraćinski savez za školski sport uključio je đake osnovnih i srednjih škola u veliku akciju pod nazivom Dan više za odbojku, koju je Odbojkaški savez Srbije inicirao u cilju popularizacije i omasovljenja odbojke. U osnovnoj školi Stevan Jakovljević zabeležili smo pripremu i jednu od odigranih utakmica mešovitih odbojkaških ekipa, a tom prilikom koordinator Saveza za školski sport Darko Bajkić objasnio je povod i cilj ove akcije. Dan više za odbojku, 29. februar, prestupna je godina, Odbojkaški savez iskoristio priliku da promoviše ovaj sport u svim osnovnim i srednjim školama. Savez za školski sport je dao preporuku da se ova akcija podrži. Mi to upravo i činimo. U osnovnim i srednjim školama se akcija odvija i to od 12 do 1 sat. U pitanju je jedan set mešovitih ekipa i to će trajati do 29 i posle toga smo u obavezi da pošaljemo zvanične zapisnike i izveštaje sa ovih takmičenja. Svaka škola koja se odazvala akciji ulazi, dobije mogućnost da dobije odbojkaške lopte dar Odbojkaškog saveza Srbije i ja imam uveravanje svojih kolega da će se ovo isto isprovesti u ostalim salama kako srednjih škola, tako i osnovnih. Inače, akcija Dan više za odbojku ima i međunarodni karakter, odnosno deo je široke kampanje za socijalnu dimenziju odbojke u kojoj učestvuju gradovi i škole širom Evrope.